أقلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. أقلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. فزالوا سباتي وصاروا بناتي نشيد الحياة، وصاروا بناتي نشيد الحياة. تركنا الهوى. لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهولا نيغا سلاويمو نيغا وليشامو، njemu se istinski pokoravamo, od njega dželle še'nuhu uputu tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, da je upućen. Koga on dželle še'nuhu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputiti. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a najgore stvari po din su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala, poslaniku njegovu. Zahval Allahu subhanahu wa ta'ala, alladhi kad jama'ana ba'da salati al-maghrib fi bejtin min bujutillah. Zahval Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio u jednoj od Allahovi kuća nakon akšamskog namaza, da dio vremena provodimo na mjestima koja su odabrana da se u njima slavi i veliča stvoritelj subhanahu wa ta'ala, kema je kul azza wa jel, fi bujutin edina Allahu an turfa wa yudhkara fiha smuh yusebbihu lahu fiha bil guduvi val asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami sala wa itai zaka. U Allahovim kućama Allah dželle šanu je obznanio da se njegovo ime slavi i veliča jutrom i naveče od strane ljudi koje nije trgovina i kupoprodaja odvojila od sjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala, od namaza, davanja zekata i drugih ibadeta. Znači, mjesta koja dželle šanu obznanio da budu mjestom gdje se on slavi i veliča. Zato zahvala njemu subhanahu wa ta'ala koji nas naviknjava da bejne salati il maghribi val iša naviknjavamo svoje biće da budemo u mjestima koja dželle šanu voli, kako bi sticali znanje od onoga što će biti sredstvom upute i najlakšim putem za zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer onaj ko krene stazom sticanja znanja dželle šanu će mu olakšati put do dženneta, kako kaže alejhi salatu vesselam, men seleke tariqan jeltemisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Onaj ko krene putem u kome stiče znanje da bi saznao i naučio nešto, dželle šanu će mu olakšati put do dženneta. As'alullahi ta'ala an yaj'alana min al-mukhlisin, molim Allaha subhanahu da nas učini od iskrenih koji ćemo koristiti ono što čitamo i saznajemo min ulemaj ahli sunnah, od ulemaj ahli sunnata koja je u redovima napisala i ostavila za emanetom knjigu, da se sa njom družimo i saznajemo i proučavamo je, kako ne bi bili od onih koji su u obmani da raspravljaju i polemišu o mnogo čemu, a nisu se pozabavili znanjem i sticanjem znanja, i onda takva vrata šeitan jedva čeka da nađe kod takvih. I zato kun muta'alliman, kul aliman au muta'allima, budi od onih koji podučava drugog ili onaj koji uči, a nemoj nikako biti od treće skupine. I oni koji nisu na stazi da saznaju i stiču znanje, ili nisu u skupini od onih koji podučavaju druge, oni su u onoj trećoj najgoroj, a to je, znači, da nije u onom
stazi koju je Đelešen ostavio da bude stazom upućeni. I uvijek čovjek ili će biti učitelj, ili će biti od onih koji uči, ili u protivnom da bude od onih koji ne mari za znanjem, a znamo da ti takvi šeitan nije uzeo sebi. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nam olakšao da čitamo djelo Qawaidun fi takfir, pravila vezana za takfir. U prošlim dersovima govorili smo o pojmovima ma huwa al-kufr, ma huwa al-nifaq, ma huwa al-zandaka wa ridda. Pa smo u zadnjem dersu govorili o dva termina koje nosi naziv al-zandaka wa ridda. Da nam neko kaže inša Allahu ta'ala što znači al-zindik, o ma huwa al-zindik. Kakva razlika između munafika i zindik? Jer zindik je nebu min nifak, vrsta nifaka, ali ima teži stepen. Zindik. Je šeh? Havil? Bija s nama u dersu prošli put? Zindik. Men huva zindik? Kakva razlika? Men huva munafik? Koji munafik? عاشنا ايش يا خال من هو منافق هناك سيكرتاره ده سبولاشي المسلمين اللي بيدوا كانوا في الشاف نعم منافق نتنا كوي بوكازي وانشتينون ده المسلمين او سوما سورتو سواري الزنديق زراز كو زنديق او سوسو ليتشيمير اكو يا زنديق الزنديق هذا لسه ما كوي ده هنا كوي شاكي سويو منشتينون ne pokazuje da je muslimanom osim s vremena na vrijeme, a kad ga upitamo onda uporno tvrdi da je on musliman. Znači otvoreno laže. Znači od ljudi, za razliku od munafika, znači taj i takav poziva kufru svojim djelima. Znači munafik na vanjštini pokazuje da je musliman, dok ezindik daje sebi za pravo da radi sve suprotno onome od osnovnih propisa vjere, i kad ga upitamo za islam, ka ja sam musliman. Znači ne klanja, ne posti osim nekad i smatra to ispravnim. Znači dovoljno je da s vremena na vrijeme znači uđe u džamiju, da ne mora stalno klanjati, da ne mora stalno postiti, i onda na kraju hoće da kaže da je musliman. A da, znači to je vrsta licemjerstva gdje čovjek upravo je din prilagodio svojom nefsu i svojim strastima, a daleko od propisa koje Allah subhanahu wa ta'ala ostavio. Kako ćemo vidjeti u drsu koji slijedi inša Allah mahu al-hawa, pa ćemo vidjeti upravo da je upravo takav ponesen time. Rekli smo isto tako ridda. Šta je to ridda? Murted, otpadništvo. E, ola, šta znači, šta je otpadništvo? Da čovjek nakon islama vrati se u kufr. Znači, nakon što je bio u islamu i prakticirao din, prakticirao propise vjere, sve to zapostavi i ostavi, vrati se kufru velijadu billah. Rekli smo da postoje dvije vrste odmetnika, da jedni od njih možemo tražiti od njih da se pokaju, da se vrate, a kod drugi da jedan dio lemen daje za pravo da ratimo protiv njih bez traženja te ube. Koje su to dvije vrste odmetnika? Da se neko sjeća da se prisjeti Ebu Bekra i rat protiv Ride, manije zeka, oni koji nisu davali zekat. Šta imamo? Šta nisu li da daju zekat? Zašto Ebu Bekr ima naziv Ahrubu Ridja? Znači ratovi koje vodi Ebu Bekr zovu se ratovi protiv odmetnika. Šta su učinili? Zekat. Jedan dio propisa vjere koji su ruh zekat. Rekli su da nije obavezno osim za vrijeme života Muhammeda a.s. nakon smrti, i kako su uzeli sebi za dokaz, ono hud min amvalihim sadaka. Pa su potefsirili hud, znači je nebija a.s. la haka li gajrihi. Da nema drugih pravo, jer ajed kaj uzmi od njihovi metak. A.s. je umro, sad nema niko drugi pravo da. Šubha. Kako im je šetan donio, da protumače sebi propis vjere, kako bi oni rekli, da naju sebi ispirku o Allahovoj objavi. Znači zekat je propisan, ne na jednom mjestu, i propise koji znači trajno važi nakon smrti Muhammeda a.s. nema niko pravo da uskraćuje, pa je Ebu Bekr vodio rat protiv takvi zbog nijekanja, znači rukna min arkan al-islam, od ruknova islama. Rekli smo da murted koji se odmetne od vjere, znači može biti od onih koji nakon riddeta
ne napada otvoreno muslimana i ne vodi borbu protiv njih. Da taj takav je na nižem stepenu od onoga koji nakon što se odmetne povede borbu protiv muslimana. Hadi ridda mughallaza. Znači ridda, veliko ridda, to je da odmetnik stupi, krene u borbu protiv muslimana. Protiv takve ne moramo tražiti teubu, nego ćemo voditi rat protiv njih. Za razliku od prve skupine, ako se odmetne i zapostavi namaz i ostalo, naša je obaveza tražiti takvi prije da se pokaju, da se vrate i da prihvate da budu muslimani nakon što su odmetli. Pa ako prihvate, halu se bilehum. Znači njihov put je sloboda, nećemo ih ubiti. Ali ako ustraju u odmetništvu i ne budu se pokajali, znači ti takvi bivaju ubijeni. Znači fi hukmi šer, u šerijskom sudu. Zastali smo koji rečimo Elif Rahmet, jahfadhullahu ta'ala, kad kaže osmi pojam, al-hawa. Al-hawa yakunu bimana al-mejlu val-hub val-išk wa yakunu fi madakhil al-khayri val-šerri yakunu ma'na iradatu šeji wa temennihi wa hava nafs iradatuha. Kala ta'ala wa naha nafsa an il-hawa ma'nahu salamu نهاها عن شهوتها وما تدعو إليه من معاصي الله عز وجل. اسم تونس قويم الهوى. الهوى قد شويك سليدي التي سوية مشلين انو شتو نيقوا دوشا تزني إلي نشتا نجي بروحتير نقل دا يوتيوتوما دالي يتو ستيم الله جل شأنه زادو ودن إلي نية زادو كاشي. Da značenje reči al-hava jeste al-mejlu val-hub. Da čovjek nečemu naginje emotivno i da to zavoli. Pa može to biti ka dobro, a može biti ka zlu, kako kaže Malif. Yakunu ma'na iradatu šeji wa temennihi. A to je da nešto čovjek želi i čezne zatim. Allah jelle še'nu spominje ovu riječ u ajetu. Wa neha nefse anil hava. Wa amma min khafa maqama rabbih. Wa neha nefse anil hava. Allah jalla še'nu opisuje vjernike i oni koji su stanovnici dženneta, koji se boji susreta sa stvoriteljem subhanahu wa ta'ala, šta je bilo njegovi svojstava, nehen nefs anil hava. Sprečavao je svoje protjeve i ono čemu je njegova duša nekad htjela da prihvati, a to nije Allah jalla še'nu dozvolio. Jer najčešće putem emotivnog djelovanja šeitan pokušava čovjeku prići da uđe i učini grijeh. Svejedno da li to bila strast ili nešto slično tome. Wa minhu yu'lam anna al-hawa yutlaq wa yuradu biha al-kufr al-akbar wa ahyanan yutlaq wa yuradu biha al-fisq alladhi huwa dun al-kufr wa dhalika bi hasab al-matbu' alayhi. Fa idha tubi'a al-hawa ala al-kufr wa ma yunaqidu al-iman wa ju'ila minhu ilahan ma'budan muta'an min dunillahi fal-hawa fi hadhihi al-hala yutlaq wa yuradu biha al-kufr al-akbar. وإذا اتبع في معصية هي دون الكفر كشرب الخمر والزنا من غير استحسان أو استحلال فالهوى في هذه الحالة يراد به الفسق والمعصية التي هي دون الكفر ويشنع وتربين الهوى إذا الهوى تبوز إذا موجه إيتي نتي دابوده وكونتكست دا تشويك أزي مع سبي نكوغا درغوك مما الله سبحانه وتعالى za božanstvo i da se njemu pokorava i to slijedi, a nekad ne mora biti samo to, kaže može biti da nekad bude al-hava da čovjeka šeitan zavodi da čini nešto od velikih grijeha kao što je al-hamr wal-zina, da šeitan uljepša čovjeku alkohol i misli da je u teme, pokušava čovjeka, znači da navuče na to, da to oproba, da ovako i čovjek to uzima, ne uzimajući da je to dozvoljeno, ali svojoj nefsi, svojoj duši dadne, znači za pravo da to uzme taj grijeh, taj takav, znači ne znači da izašao potpuno iz dina i iz vjere. Pa kaže fi šerijati jae zikru al-hava bi kila al-ma'nayni. U šerijatu je spomenut al-hava u oba konteksta. Bilo da se uzme kao veliki kufr koji izvodi potpuno iz dina i iz vjere, da čovjek svoje požude sresti, da slijedi, da ih obožava, ili da nekad nagne prema tome pa se kaje i vraća. To ćemo vidjeti u ajetima koji slijede. برو الهوى بمعنى الكفر الأكبر المخرج عن الملة الهوى بوجودة كوية ناتي ناتي ولكا بوجودة كوية تويكا إزودي بطبنو إزدينا إزغير كاتي جل شأنه وبيبي ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا
واتبع هواه وكان أمره فرطا. ولا تتبع من أقفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. الآية في سورة الكهف هذا ستيوسم آية جل شأنك الخارج ولا تتع إنمو إسليدتي ونقع من أقفلنا قلبه عن ذكرنا تي اسم سرسمي ناتي وتين لذا سنسيش أنا الله سبحانه وتعالى لأنتي غفلته تسليدي اشتا واتبع هواه سليدي سوية بولو تينو شتن فدنا فمي مرش الله مرش أنا بروبا يسوي جيوتك وخاجو جيوت يدان دس لا نبرتي فيرني كما غرانيس ono što Đele Šenu zabranio i ono što dozvoljava ustežemo se od onoga što Đele Šenu je napravio al-hudud tilka hududullah to su granice Allaha subhane i potom se vjernik poznaje što ne daje za pravo svom nefsu da čini što god mu padne na pamet dok onaj ko ne robuje Allahu subhane ko se Allahu ne pokorava njegovo srce u gafletu njemu je svejedno radi ovo ili ono wa kana amruhu furta i njegove su stvari znači bez jasne staze ni tamo ni vamo, sad ovako, sad onako. Znači mi sebe el hawa, jer u njegovom srcu, znači kad istekan el hawa je našla mjesto duboko i on upravo ne boji se Allaha subhanahu wa ta'ala i slijedi svoje pohote i strasti. I zato nekome bude čudno kad mu kažemo zašto ostavi se alkohola, ostavi se bluda, kaže zašto? Čudi se tome, to mi je dato u životu, šta smeta? A? Neko je to uzeo sebi za cilj u životu i tome robuje. I smatra to nečim velikim. A kad mu kažemo okreni se Allahu subhana, pokoravaj se stvoritelju subhana wa ta'ala, okreći leđa od toga. Takvi su znači uzeli svoje pohote za božanstvo i njima se predali. Kaže djela še neći tako وَلَا تَتَّبِعَ أَهْوَاءَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلَا تَتَّبِعَ أَهْوَاءَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. I nemoj da slijediš one koji su naše ajete lažnim uzeli. Znači oni koji slijede svoje pohote i smatraju lažnim ono što se objavljuje od Allaha subhanahu wa ta'ala, slijede svoje strasti. Wa qala ta'ala wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilmi ma laka min Allahi min waliy wala nasir. Isto tako jalla sha'nu, ako ti budeš slijedio njihove požude i njihove prohtjeve nakon što ti je došlo znanje, nećeš imat štićeništvo od Allaha subhana niti će te Allah subhana u tela pod pomoći. Znači kad čovjek sazna šta je halal, šta je haram i bude mu pojasnjeno i dođe do njega znanje, pa onda sve to zapostavi i slijedi oni koji slijede strasti, Allah dželle džalaluhu će ga prepustiti šejtanu, neće mu biti pomoćnik. Znači zbog čega? Jer si podučen i saznao si da je to štetno, a nisi to prihvatio nego si dao pohotama svojim. ولئن اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. أكد بإستنا نتي سليد لتي بوهو تنيه وان دابي نستو فساد نريد من بسما إلى زمن إزم جني. يعني الله سبحانه وتعالى ولا يبروبيسو الأحكام وان دابي ستين شوية كود قويو دانا أتمر أورات شيطانو إذا بوهو تيسمه ونستوضي فساد نريد سوزبيه i usmjeri stazom koja je ispravna. Ako čovjek se tog pravca i menhađe ne drži, onda nastupa nered i fesad na zemlji. I onda čovjek sve što mu padne na pamet, što mu šeitan donese, prihvata to. To je upravo slijedeđe praznoga i onoga što šeitan donosi. Ara'ejte meni tehade ilahahu hava. Zar nisi vidio onoga, Allah Đelešnju kaže, koji je uzeo svoje strasti za božanstvo? Znači ono što mu padne, što mu dolazi od prohtjeva, sve uzima. Ne gleda šta je halal, ne gleda šta je haram. Znači nema granica onome i sve mu se tome znači podređuje. Taj takav je uzeo upravo za božanstvo svoje. Efe ente takunu alejhi vakila. Pa zar ti možeš biti njemu štićenik? Znači ti takvoga ne možeš suzbiti. Nekome govorio, ne govorio, nevjernicima. Ostavi se toga, odvešite u propast. Ne, on ide, ide dok ga šeitan znači potpuno ne uništi i odvede u zabludu. Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawah wa adallahu Allahu ala ilm. Zar nisi vidio onoga koji je svoje prohtjeve, strasti uzeo za božanstvo, pa ga Allah subhanahu wa ta'ala ostavio u zabludi nakon znanja? Koliko je momaka nakon upute, nakon što mu dželle še'nu omilio iman lijep, znači pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, na jednom ga vidimo u strastima, u dubela, u pohotama, u svemu. Znači odakle?
nakon što je znao i vidio šta je šejtan mu uljepšao zabludu, pa kasnije vidimo da obožava svoje strasti, uzubillah, da vakat i metak i život troši šta da bi udovolio svojim strastima. Koliko je takvi, a napustio je takav ibadet, napustio je ono što mu Allah dželešenu naređuje i na takav način robuje Allahu subhana la wallah, kad znači abade al-hawa, takav obožava svoje prohtjeve, ono što mu šejtan je donio. قال ابن تيمية رحمة الله عليه: فمن كان يعبد ما يهواه فقد اتخذ إلهه هواه، فما هويه إلهه فهو لا يتأله من يستحق تأله، بل يتأله ما يهواه. وهذا المتخذ إلهه هواه له محبة كمحبة المشركين لآلهتهم ومحبة عباد الإذل له، وهذه محبة مع الله لا محبة لله، وهذه محبة أهل الشرك والنفوس قد تدعي محبة الله وتكون في نفس الأمر محبة شرك تحب ما تهواه وقد أشركت في الهب مع الله سبحانه. ابن تيمية رحمة الله عليه قد بياشنا وعوك أنايكو بودي ربوا وسويم سراستيما أن هي أوزو زبوغا فأون تيني znači stvari koje su dostojne samo Allahu subhanahu wa ta'ala, potpuna predanost i pokornost u budija, znači Allahu subhanahu wa ta'ala, ne strastima. Pa on kaže na takav način čini ono što su činili mušrici kada su uzimali kipove i voljeli ih, znači isto kao što se Allah subhanahu wa ta'ala voli, ili oni što su uzeli tele, pa na takav način oni su učinili znači mahabba, ljubav prema nečemu isto kao što se čini prema Allahu subhana. Znači ta ljubav prema tim strastima postaje na nivou ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala i na takav način znači učinili su širk, makar oni se pozivali da vole Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa min zalika an yuj'ala min al-hawa masdaran min masadir at-tashri'i wat-tahsini wat-taqbih kama huwa halu akthar al-anthima al-ardi fi hadha az-zaman. فالحلال ما يراه الهوى حلالا، والحسن ما يحسنه الهوى، والقبيح ما يقبهه الهوى، وإن داد في ذلك شرع الله. وهذا شرك أكبر لإشراك الهوى مع الله عز وجل في أخص خصائص الألوهية. فالله تعالى يقول: ولا يشرك في حكمه أحدا. وهؤلاء يشرك الهوى مع الله في حكمه. إلي كاوستو بريمير أوني كوي أوزي مايو sebi svoje strasti i svoja mišljenja da budu izvorom zakona i šerijata, da propisuju propise i da smatraju dobrim ono što oni smatraju da je dobro, a smatraju ružnim ono što oni smatraju ružnim, pa makar to bilo u suprotnosti sa Allahovim zakonom. A to su znači ovo dunjalučki zakoni koji se kose sa šerijatom. Znači njima se čini da određeni stav, određena stavka koja je u kontrasti sa šerijetom, da je to dobro za društvo, i na takav način dozvoljavaju blud, dozvoljavaju homoseksualizam, dozvoljavaju alkohol i razne poroke i smatraju to ispravnim i da treba čovjeku udovoljiti na svemu tome, a zapostavljaju šerijet i šerijetski zakon, i na takav način kaj ti takvi budu od onih koji robuju svojim prohtjevima. A jalla še'nu kaže: wala yusriku fi hukmihi ahada, da nema niko znači pravo da u sudu Allaha subhanahu wa ta'ala ima suparništvo, da neko drugi mimo Allaha subhanahu wa ta'ala ima pravo propisivanja zakona. La, inil hukmu illa lillah, hukm i sud pripada šta valja šta ne valja kome? Samo Allahu subhanahu. I zato čovjek mora da se pokori tome i zna da onome što Allah propisao hajr, onome što je zabranio da je šer i zlo, i da Allah subhanahu wa ta'ala zna, ela ya'lamu man khalaq, najbolje zna onaj koji je to sve stvorio. I zato čovjek ima granice koji vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala, a onaj ko ne vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala, on uzima svoje prohtjeve za božanstvo. Wali hada lama kala l'kail min bani tamim li nabiji alaihi salatu wa salam: inna hamdi zayinun wa dhammi shayinun. Kala lahu: dhaka Allahu, أي من يتصف بذلك هو الله الخالق سبحانه وتعالى وليس العبد المخلوق، ومن يتكلف ذلك فهو يعتدي على أخص ما وصف الله به نفسه وتؤبد به. قال يركع نكو
من بني تميمة صنيق عليه الصلاة والسلام: إن حمدي زين وذمي شين. Zaista moja hvala je nešto što je prijatno, a ono kome grdi i ruži, znači da on čini prestup i da čini nešto odvratno. Onda je rekao alejhiselatu vesselam: "Daka Allah." Onaj koji je dostojan hvale i da nema manjkavosti je samo Allah subhanahu wa ta'ala, isto tako da nema nedostatka. Ko Allahu govori ružno. Znači ovdje vidimo da alejhiselatu vesselam zabranjuje da čovjek ima svojstvo toga, znači da on bude hvaljen i slavljen i veličan mimo manjkavosti do on dželle šanu. Falhawa, znači u ovim primjerima je spomenuta kao vid الكفر الأكبر نتي الهوى الأكبر الذي مخرج من الملة نتي دتريك سويم بوهوتا مدده بردنوست دهيم ربويه دهيم ستاوي إزداد الله وزاكونا تي كوي تاكو چيني اوني سو چيني نتي ديالو كوي هنزودي إزفيري زرازلكو الهوى بمعنى الفسك أو المعصية التي هي دون الكفر الأكبر بديش مدروغو برس الهوى أتويا دتريك نقد نتي نقني نجمو بالمعصية سقريشينيم Znači da prihvati nešto od strasti, od nečega i pohota, ali da to ne bude potpuno da ga izvede iz dina i iz vjere. Kaže dželle šanu: "Fala tattabi'u al-hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira." Wa qala dželle šanu: "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa." Ay an al-maharim allati tashtahiha, qala muqatil, huwa ar-rajul يهم بالمعصية فيذكر مقام للحساب فيتركها. ومن المعلوم من دوننا بالضرورة من ديننا بالضرورة أن المعاصي مهما تعاظمت ما لم تكن شركا فإنها لا توصل صاحبها إلى حد الكفر الأكبر. وما آية ما قد جل شأنه قال: فلا تتبعوا الهوى فنمو يتسليدتي سوى فهوتة فدبودي تودوني كويسو نفرودني إذا سوكريسي تود الله وزاكنا. Zaista Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji je o svemu obaviješten. Wa amma man khafa maqama rabbih, a onaj ko se boji susreta i momenta kada će stajati pred gospodarom subhanahu wa ta'ala i bude svoje biće odgajao, znači da ne slijedi pohode i strasti, fa innal jannata hiya al-ma'wa, taj će biti znači od stanovnika džennet. As'alullah ta'ala an yaj'ala minhum. Znači vjernik kad vidi da njegova duša čezne nečemu što je Allah zabranio, sprečava je, ne daje pohoti pravo. Neko svi rade ovako, svi rade onako, da li je Allah zadovoljan u tome? Znači to je ona borba u kome vjernik znači ne pokorava se šejtanu, nego se vraća Allahu subhanahu wa ta'ala i traži zadovoljstvo stvoritelja subhanahu wa ta'ala, a na takav način znači sebe odgaja da ne bude od onih koji, kako kaže ovdje al-Muqatil u tefsiru ovog ajeta, huwa ar-rajul yuhimmu bil ma'siyah, to je čovjek koji odluči da učini grijeh, al ma'siyah, nešto što Allah dželle šanuhu zabranio, a onda se alejhi selam prisjeti se momenta kad će doći pred Allaha subhana, pa se ustegne od toga. To je upravo neha nefsa anil hawa. Šejtan navraća, počini to, skrva Allah, o Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan, dođem pred stvoritelja subhana, valja račun polagati zbog toga, i onda se povuče od onoga što dželle šanuhu zabranio. Znači kad je omogućio se da učini grijeh, kad je omogućio se da učini šerika ili slično od nečega što Allah dželle šanuhu vidi ga, znači svoje pohote ili nešto uskrati i vrati se Allahu subhane. Znači taj moment kod čovjeka koji se boje Allahu subhanahu wa ta'ala bit će nagrađen upravo da bude stanovnika dženneta. Wa alejhi yatabayyanu anna sahib al-hawa laysa kafiran ala al-itlaq kama annahu laysa fasikan asiyan ala al-itlaq, haythu annahu ahyanan yakunu kafiran wa ahyanan yakunu fasikan asiyan, وذلك بحسب الهوى المتبع والمتاع وحسب نوع الطاعة. فهناك فرق بين الطاعة الناتجة عن ضعف ونزوة ويتبعها استدراك وتوبة، وبين طاعة الاستهلال والتحسين، فالأولى لا تكفر والثانية تكفر، والله تعالى أعلم. تقود الهوى نجي موجة بيتك وتشويك دبوده دسشويك تمر. Znači preda potpuno i da smatra ono što je znači Allah subhanahu wa ta'ala učinio haramom dozvoljenim, i obratno, da taj i takav koji se tako postavlja on čini djelo koje ga izvodi iz vjere. A nekada će biti al-hawa da čovjek čini grijeh i naginje nečemu što je Allah zabranio, a on to sebi ne smatra dozvoljenim, nego se vraća i kaje, čini teubu posle toga,
takav, znači moment kod čovjeka je, znači el heva dun el kufr, takav vid pohvata i strasti ne izvodi znači čovjeka potpuno iz dina, iz vjere, jer postoji mogućnost znači te obaj pokajanja. El muwala, el muwala diddul muada, wahije tani el hubbu wal munasara wal hilf, wajenderiđu tahteha ma'anin minha الركون وتودد والمداهنة واتخاذ الآخرين بطانة وهذه المعاني والدلالات لكلمة الموالاة جاء ذكرها في الكتاب والسنة ترمين الموالاة نحن نقول سبومين هو ترمين الهواء يبوياسني مرة بيتي نحن نقول نزيزو دي زيارين مرة بيتي قريهم سرقوري ترمين الموالاة الموالاة استزناتي كارتوية ضد المعادة Znači, suprotno tome jeste neprijateljstvo. Znači, jel muvala, prijateljstvo, a suprotno prijateljstvo je šta? Neprijateljstvo. A to znači da čovjek, znači, voli nekoga i da bude u sprezi s njime i da se potpomaže s njim i bude blizak i prema njemu, znači, ima posebnu ljubav i uzima ga sebi za štićenika. Sva ta značenja kada je nosio ova riječ i oni su spomenuti u kontekstu knjige Kitab wa Sunnah. Znači, u objavi وموالاة المؤمنين بعضهم بعض واجبة وموالاتهم للكافرين محرمة وهي نوعان موالاة كبرى وموالاة صغرى موالاة المؤمنين بعضهم بعض واجبة نجي لوبا يبوت بماغان يمجو يرني سمايا واجب والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض الله جل شأنه قال يرني سيدني دروجي يمسو شتيشني سي يدن دروغو مسو نجي na pomoći, jedan drugog vole Allaha radi, jedan drugog štite, znači to je između vjernika, a prema nevjernicima isto tako nije dozvoljena ljubav prema nevjernicima. Da nevjernike volimo, da budemo prisni prema njima, ne može biti u srcu vjernika da voli onoga koji je nepokoran Allahu subhane, znači da prema njemu da ga uzme za štićenika i slično. Zato kaže al muwala može biti kubra wa muwalatun sughra. الموالاة الكبرى تفدي بصاحبها إلى الكفر الأكبر وتخرجه من الملة وصفة هذا النوع من موالاة تكون بنصرة الكفار وتحالف معهم ضد المسلمين أو بمعاونتهم على الإنزال العذاب والفتنة بالمسلمين وكذلك بهبهم وهب من يهبهم ومعاداة وبغض من يبغضهم ويؤاديهم فينعقد عندهم الولاء والبراء على أساس موالاة الكفار ومعاداتهم فمن والى الكفار والوه وأحبوه ومن آداهم آدوه وأبغدوه وهذا نوع من الموالاة من أشد النواقض نقدا للإيمان ودليل ذلك قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتوله منكم فإنه منهم نتي الموالاة الكبرى أتوي نتي لتوي كما punu ljubav prema nekome koji je od nevjernika pa da na takav način ga izvodi iz vjere kako kaže, a to je da budemo, da bude neko od onih da potpomaže nevjernike i da se s njima udružuje protiv muslimana ili da se s njima druži kako bi muslimanima nanio određeni fitne i nered i na takav način prema njima je u sprezi i na takav način znači čini djelo sa kojim se udružuje s nevjernicima protiv muslimana i na takav način kada čini dijelo koje ga izvodi iz vjere i od nečega što je od najvećih znakova i suprotno imanu i svojstvima vjernika. Znači da ne može biti da musliman uzme neprijatelja Allaha subhanahu wa ta'ala za štićenike u protiv muslimana. Zato kaže ovdje, citira ajet, ja iho ladina amanu la tetahidu ljehuda van nasara eulija. Ovi koji vjerujete nemojte uzimati al jehud van nasara eulija, oni su jedni i drugi maštićenici. Znači vjernicima nije dozvoljeno da uzimaju one koji su zabludi, koji su zalutali, koji ne slijede Kur'an i Kerim, sunet Muhammed a.s. Ne možemo od njih tražiti da nam budu štićenici, na njih se oslanjati i smatrati da su nam prijatelji. An Muhammed ibn Sirin kale Abdullah ibn Utba ليتكي أحدكم أن يكون يهوديا أو نصرانيا وهو لا يشعر قال فظننه يريد هذه الآية يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء ذكره محمد بن سيرين قال ذكره عبد الله بن عتبة نكسبوا يدا عدواس لنبدا يبريم لكريشانهم
a on neće ni osjetiti to, pa smo mislili da misli na ovaj ajet: ja ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya. Vi koji vjerujete, nemojte uzimati jevreje i kršćane za štićenike, jer na takav način da postajete i vi. ومن يتولى منكم فانه منهم. Kojim bude uzeo tako da onima vidi štićenika, da se s njima udružuje i oslanja na njih, na takav način on postaje od njih. والولاية الواردة في الآية يراد بها الولاية التناصر والتحالف وليس ولاية العقيدة والدين كما أشار إلى ذلك سيد كتب رحمه الله بقوله: إن معنى الولاية التي ينهى الله الذين آمنوا أن تكون بينه وبين اليهود والنصارى إنها ثانية التناصر والتحالف معهم ولا تتعلق بمعنى اتباعهم في دينهم. فبعيد جدا أن يكون بين المسلمين من يميل إلى اتباع اليهود والنصارى في الدين، إنما هو الولاء التحالف والتناصر. Ovdje stav, ovdje se i kutuba, da ovaj ajet upravo ne misli se u ovome da čovjek postane kršćaninom ili jevrejom, znači da uzme božanstva koje oni uzimaju, da naprotiv, nego se misli da vjernik, musliman, uzme zaštićenike, pa da sa nevjernicima, sa jevrejima i sa kršćanima uzme tanasur, a to je da jedni druge potpomažu određenim ciljevima, da se zajednički, znači, dogovaraju, uzima jedan drugog za prijatelja u ostvarivanju određenih ciljeva. Allah subhanahu wa ta'ala, znači, ovdje zabranjuje da vjernik vidi u nevjerniku štićenika, da sa njim, znači, da od njega traži istinsku pomoć i slično, jer nevjernici nikada neće biti štićenici istinskih vjernika i obratno. Znači, ovdje vjernici su štićenici jedni drugima, a nevjernici su štićenici jedni drugima. Kaže jalla še'nu: وَمَنْ يَتَوَلَّهُ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ. Kale Šaukani fi tafsir: اي فإنه من جملتهم وفي أدادهم وهو وعيد شديد، فإن معصية الموجب للكفر هي التي قد بلغت إلى غاية ليس وراها غاية. وقوله: إن الله لا يهدي القوم الظالمين، تعليل الجملة التي قبلها، أي أن وقوعهم في الكفر هو بسبب عدم هدايته سبحانه لمن ظلم نفسه بما يوجب الكفر كمن يوالي الكافرين. ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Onaj ko uzme i bude slijedio, znači jehud van nasara, on postaje od njih ako ih ne uzme za štićenicima. I kaže Allah dželle šanu: inna Allaha la yahdi al-qawm al-zalimin. Zaista Allah subhanahu wa ta'ala, znači, neće uputiti one koji su nepravedni. Ovim ajetom se kaže da vjernik ne može uzeti jehud van nasara prijateljima i da Allah subhanahu wa ta'ala takve koji se na njih oslanjaju i sa njima prijateljuju neće dželle šanu uputiti na pravi put. قال تعالى: ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليهم ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. قال ابن تيمية رحمة الله عليه: فدل على أن الإيمان المذكور ينفي اتخاذهم أولياء ويدادده، ولا يجتمع الإيمان واتخاذهم أولياء في القلب. ومثله قوله تعالى: لا تتخذ اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتوله منكم فإنه منهم. فإنه أخبر في تلك الآية أن متوليهم لا يكون مؤمنا، وأخبر هنا أن متوليهم هو منهم، فالقرآن يصدق بعضه بعضا. آية سورة سبحانك القارية: ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي. على سبيرا والي والله سبحانه يبصلني كان يقوى ينصر سوبي أولي نبي أزيلي زستيشنك بسبيرا والي سوزناتي da onaj ko uzima jevreje i kršćane za štićenike i na njih se oslanja, uzima odme štićeništvo kod njih, da taj takav ne vjeruje Allaha i njegova poslanika i ono što se njima objavljuje. Zato kažem ne taj mi je, tako da ovaj ajet pojašnjava da upravo nije moguće da se spoji u srcu onoga ko uzima, znači, jevreje i kršćane za štićenike, jer onaj ko ih uzme, kako kaže dželle šanu: وَمَنْ يَتَوَلَّهُ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ. Znači, ko uzima njiha za prijatelje, i on je onda od njih. Tako da Kur'an potvrđuje, znači, samoga sebe na jednom mjestu, na drugom što rečeno. Kala ta'ala: la yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya min duni al-mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaku minhum tuqah. Jalla shanu kakari isa tako fi surati Ali Imran 28. ayetu: la yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirin. Neće uzimati vjernici nevjernike za štićenike osim vjernike. ومن يفعل ذلك انا يكون بده تاكو تشينيو فليس من الله في شيء. znači taj nije u ljubavi prema Allahu subhana ni u čemu. Jer ako uzeo štićeništvo u nevjernicima i onima koji su, znači, taj takav se tebera min Allah subhana,
znači udalji od stvoritelja subhanahu wa ta'ala illa an tattaku minhum tuqa, onda ovdje izuzima jalla še, osim da se bojite od njih u datom momentu, znači ne da ih ne uzmemo za istinske prijatelje, nego da nekad možda u strategiji čovjek bude prisiden al kur, al ikrah, znači da na određen način ne želi da ih uzme za prijatelje, da sa njima od njih traži nešto, ali u datom momentu znači kao da vanštinom svojom pokaže prema njima određen vid kompromisa, ali u stvari srcem ne može ih voljeti uzimati zaštićenike. فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ أي مِنْ وِلَايَتِهِ فِي شَيْءٍ مِنَ الْأَشْيَاءِ بَلْ هُوَ مُنْصَلِخْ عَنْهُ بِكُلِّ الْحَالِ. Što znači فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ, znači أي مِنْ وِلَايَتِهِ, onaj ko uzme štićenicima, znači nevjernike mimo vjernika, onda je takav se udalio štićenicima Allaha subhanahu wa ta'ala. وَلَا تَنْسَلِخُ الْوِلَايَةُ اللَّهِ مُطْلَقًا إِلَّا عَنِ الْكَافِرِينَ كَمَا قَالَ تَعَالَى وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُؤَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَ إن أولياؤه إلا المتقون. لا الله سبحانه وتعالى نتي نيجي أستفتي دنبو دشتيجي نيك أسيم أني ما كويسو نبير نيجي كاكو ناودي وبيوي. وما لهم ألا يؤذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون. نتي لا الله سبحانه وتعالى قد قبر يوني ما كويسو بلي ود مشريكا دنيا نيهو ودا برينو ومسجد حرامو إني أنيه ولا بدو استيتشنيتي هرا إن أولياؤه إلا المتقون. بس استيتشنيتي نتي هرما كعبة أني كوي سبوق بوياس. هذا نبير نتي نمو قيمة براو استيتشنيتوا نمو قبتي أدوني كوي نتي سبرين والله إحرام والله إحرام. قال تعالى والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكون فتنة في الأرض وفساد كبير. قال البغوي في التفسير فالفتنة في الأرض قوة الكفر والفساد الكبير ضعف الإسلام. وقال القرطبي الفساد الكبير ظهور الشرك. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض أني كي نبيروا يدني درغي ما سشتيتي نيتي نتي نبير نيتي بدو نوستو زي يدن درغوما يدن درغوك شتيتي يدن درغوك براني أني سنو نتي يدن درغوك يتناصرون وطماشو سيزمجو سا إلا تفعلوه تكون فتنة في الأرض. أبي بيرنيتي تربا دبودتي يدن درغي ما شتيتي نيتي. Ako ne budete vi tako učinili, onda će se pojaviti fesad i nered na zemlji. Veliki. A koji je to fesad? U tefsiru od Bagavija, znači fitnete fesad, kuvatul kufri. Ako se vjernici ne budu štitili i štitili jedni druge, onda će se nevjernici udružiti protiv njih i on će napraviti nered i fesad. I ojačat će nevjerništvo na zemlji. Kuvatul kufri, u širk. A ako se vjernici udruže, onda nevjernici su slabi. I zato ovdje upravo illa tef'aluhu, ako se vi ne budete štitili vjernici, onda će nastupiti fitne i nere. Zato Allah će lešenu kad govori ma lekum la tanasaron, šta je s vama pa se ne potpomažete u hajru. Znači vjernici su dužli jedni druge, ve inisten sa rukom fit din fa alikum un nasr, ako budete zbog dina tražiti da potpomognete, pomozite. I zato vjernici jedni druge štite njihovu čast, njihov ponos, njihov imetak i slično, a nevjernici štite svoju nečas i svoj, oni ponosa nemaju svakako, ali se udružuju, znači zajednički protiv vjernika. I zato je obaveza vjernika da budu štićenici jedni drugima. I Allah subhanahu wa ta'ala, ako se vjerni, zato vel mu'minuna vel mu'minatu ba'duhum awliya, vjernici s jedni drugima štićenici. Neće niko vjerovat dok ne bude želio svom bratu što znamo sebi. Odakle to? El iman jeđma, iman spaja ljude, znači da se na Allahovom putu potpomažu, a kufr je taj koji je jedan drugom štićenik. Kauluhu ta'ala inna alladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wasa'at masira. وقوله الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. قال الإكرمة نزلت هذه الآية بالمدينة في قوم أسلموا بمكة ولم يهاجروا فأخرجتهم قريش إلى بدر كرحا فقتلوا بها. وفي صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن أناسا من المسلمين كانوا مع المشركين يكثرون سواد المشركين على رسول الله صلى الله عليه وسلم
فيأتي السهم فيرمى به فيصيب أحدهم فيقتله أو يضربه فيقتله. فأنزل الله تعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. فمقتدى الآيات كما قرر ذلك أهل العلم والتفسير أن هؤلاء الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قد ماتوا على الكفر والشرك بسبب مظاهرتهم للمشركين على المسلمين. ومما يقوي ذلك أن العباس عم النبي صلى الله عليه وسلم أما النبي عليه الصلاة والسلام كان قد أسر مع من أسر من المشركين يوم بدر، فأومل معاملة المشركين لمظاهرته للمشركين على النبي صلى الله عليه وسلم رغم قوله أنه مسلم، وطلب منه أن يفدي نفسه شأنه شأن بكية الأسرى من المشركين، كما أنه لم يقبل أذره بأنه خرج مكرها مع المشركين لمقاتلة المسلمين، لأنه كان ممن يستتيئون حيلة ويهتدون سبيلا للهجرة والنفاذ من سلطان المشركين قبل أن يقع عليه هذا الإكراه، لكنه لم يفعل. نودي بريمير ناكو نودني آية أو كوي مجل شأن كاجة: إن الذين توفاهم الملائكة، one koje Allah subhanahu ta'ala usmrtio putem meleka, a oni su bili nepravedni prema sebi, pa se im reći, kalu fima kuntum, pa se im biti rečeno, kalu, gdje ste bili, kalu kunna mustadafina fil ard, oni će reći, bili smo potlačeni na zemlji, kala alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, a zar nije Allahova zemlja bila prostrana pa da učinite hijđru i vi kao i ostali, fa ulaika ma'wahum jahannam, to su oni koji će biti stanovnici jahannama, wasa'at masira. Da ovi ajeti imaju povoda objave, a to je da su neki od muslimana koji su prihvatili islam u Mekki nisu učinili hijđru nakon što je bila naređena. A što znači hijđra? Napustiti ognjište nevjernika i vratiti se ognjište vjernika i biti s vjernicima. Neki su zaostali toliko dugo da čak kad je bio dan Bedra da su ih mušrici uzeli i stavili u svoje redove i poveli ka Bedru. Pa da je kada je na neke od njih došla strijela pa su usmrćeni tako. I upravo da ti takvi su, znači usmrćeni smrću, oni su prema sebi bili nepravedni. Što? Zato što nisu učinili hijđru i što su se našli zajedno sa mušricima u toj presudnoj bici na takav način, nije im znači islam tad koristio, jer na određen način kao da su potpomogli mušrike protiv muslimana. Među njima je bio, kako kaže Al-Abbas, ammu nebija alaihissalatu wassalam, amida poslanika Al-Abbas, i prihvatio islam, ali mu nije koristilo to, pa je i on morao da dadne otkupninu isto kao i svi drugi što su bile od zarobljenih mušrika. Jer kaže, imao je priliku da učini hidru, zašto je nije učinio? Znači ovdje vidimo moment da vjernici su jedni drugima štićenici i ne mogu se nikako naći zajedno sa mušricima u određenim momentima, nego će se odvojiti i biti u skupini vjernika. Zato kaže i ovaj moment, znači da u ovom slučaju nije mu čak koristilo to, jer se našao na dan Bedra, a hidžra je prethodno bila naređena, a nije bio od onih koji su slabi od žena i djece koji nisu mogli znači učiniti hidžru. To znači da ima nešto u njegovom srcu što je ostalo od primjesa, znači širka i nečega, i na takav način je traženo od njega da se postavi prema njemu isto kao prema svim mušicima, da dadne otkupninu kako bi se oslobodio. Wa fi sirati anna Khalid ibn al-Walid lamma wasala ila al-ard fi masirihi ila ahli al-Yamama lamma irtaddu qadama 200 faris wa qala man asabtu min an-nas fakhuduhu fa akhadu majaa fi 23 rajula min qawmihi falamma wasala ila Khalid qala lahu ya Khalid laqad alimta أني قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في حياته فبايعته على الإسلام، وأنا اليوم على ما كنت عليه أمس، فإن يكو كذاب قد خرج فينا، فإن الله يقول ولا تزر وازرة وزر أخرى. فقال يا مجاعة تركت اليوم ما كنت عليه أمس، وكان رداك بأمر هذا الكذاب وسكوتك عنه، وأنت أعز أهل اليمامة، وقد بلغك مسيري إقرارا له ورداء بما جاء به، فهل لا أبيت أذرا وتكلمت في من تكلم؟ فقد تكلم ثمامة فرد وأنكر، وتكلم أشكري، فإن قلت أخاف قومي فهل لا أمدت إلي أو بعثت إلي رسولا؟ فقال إن رأيت يا ابن المغيرة أن تعفو عن هذا كله، فقال قد أفوت عن دمك ولكن في نفسي حرج من تركك. Znači ovdje navodi primjer Khalid ibn Walida kada je krenuo sa vojskom prema ahli Jemame,
kada se među njima javio lažni, znači poslanik, pa da među njima je bilo onih koji su rekli mi smo prihvatili islam i bili smo od onih koji smo došli poslaniku alejselatu ve selam i učinili bej'u i prihvatili ga za poslanika alejselatu ve selam. Halid ibn al-Walid ta kaže, a zašto se niste usprotivili tom lažovu? Ako ste znači od sljedbenika upute i pravoga puta, zašto ste prešutjeli? Ili ako ste se bojali, zašto mi niste poslali pismo, znali ste da sam krenuo prema vama? I zato kaže, kad im je oprostio ovdje, kaže, ostaje mi u srcu, da, kao da mi je teško što sam ti prešao preko toga i nisam te ubio. Što će kaže, dok si ostao sa mušlicima i gledao lažova kako on, znači napada i govori protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to znači da se nisi usprotivio, postoji mogućnost da si ti se odmetno odvjere. Ali ovdje je tražio, je afo, tražio je, znači da mu se oprosti, da je na islamu i da je on protiv, znači, ovoga lažova, na takav način. Ovdje što vidimo, opasnost toga da vjernik bude u skupini nevjernika i mušrika. U bitnim momentima, u vrijeme bitke, u vrijeme nečega, jer ako si na istinu, da mora biti sa vjernicima. Neće se izdvojiti i biti sa onima koji su upravo neprijatelji Allaha i njegova poslanika. Alejhi salatu vesselam. ومن نواقض الإسلام التي ذكرها شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه في كتبه مظاهر المشركين ومعاونتهم على المسلمين ولحفيده شيخ سليمان بن عبد الله فالذي يتسبب لدفع عنهم حمية أو يشير بكف المسلمين عنهم من آدم الموالين المحبين للكفار من المرتدين والمنافقين ويكفي في ذلك ما رواه أحمد والترمذي وحسنه وابن أبي حاتم والتبراني والحاكم وصححه عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال لما كان يوم بدر جيء بالأسرى وفيه من عباس فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تأمرون في هؤلاء الأسرى فقال يا أبو بكر قومك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهلك وفي حديث أنس عن أحمد نرى أن تعفو عنهم وتقبل منهم الفداء فقال عمر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كذبوك وأخرجوك وقاتلوك قدمهم فأضرب أعناقهم فدخل النبي صلى الله عليه وسلم ولم يرد عليهم شيئا فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال أنتم آلة فلا ينتفل ين فلتن أحد منهم إلا بفداء أو ضرب أنق فأنزل الله ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. Ovdje primjer, znači od onoga što upravo izvodi iz islama jeste da neko bude od onih koji, znači mudaharatul mušrikina wa muawanatuhum lil muslimin. Kako kaže Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi, da čovjek bude od onih koji potpomaže mušrike i one koji se bore protiv muslimana, na takav način znači čini da bude od onih koji je izašao iz dina. Kaže dovoljno nam je u tome ono što prenosi Imam Ahmed wa Tirmizi wa Tabarani wa Al-Hakim وصححه عن ابن مسعود قد ابن مسعود رضي الله تعالى عنه da je rekao kada je bio dan Bedra došlo je znači dovedeni su zarobljenici među njima bio al-Abbas pa je rekao alejhi salatu vesselam ma ta'muruna fi haula al-asra pitao je alejhi salatu vesselam šta naređujete da učinimo pravo ovim zarobljenicima pa قال ابو بكر رضي الله تعالى عنه الله تبارك وتعالى اسمه يا رسول الله عليه الصلاه والسلام اهلك znači ovo oni su od tvog naroda i od tvoje porodice. A u drugoj predaji od Ahmeda nara an ta'fu anhum wa taqbala minhum al-fida. Znači da im oprostiš. Zarobljenici su, oprosti im to i traži od njih otkupninu. To je koliko Abu Bakr radijallahu ta'ala. Ne budu ubijeni. Šta kaže Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala? Ja Rasul Allahi sallam, kadzabuka wa akhrajuka wa qataluka. Nisu te povjerovali. 13 godina u Mekke objave, nisu te slijedili, nego šta su činili? Ahrađuke wa kateluk. Izveli su te, istjerali su te iz tvog ognjišta i borili se protiv tebe. Daj mi za pravo da im skinem glavu sa vratova, sa ramena, da im, znači, ubijem. Pa je, pa je dehala nabiju sa sallam, pa je ušao alisatu wa sallam, ništa nije rekao na to, pa je rekao entum aleh, znači vi ste predvodnici svoga, znači svog plemena, bili ste od vođa njegovi, neka nijedan od njih se ne izgubi od njih, osim da bude od onih koji će platiti, znači, krvarinu ili da bude ubijen. Onda je Allah subhanahu wa ta'ala objavio ajet ma kana lin nabiyyin yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Nije bilo poslaniku alejhi ve sellem znači da uzme od zarobljenika krvarinu, nego da budu ovdje ukoran alejhi salatu ve selam. Pa je došao posle u predaji Muhammedu alejhi salatu ve selam Umar ibn al-Khattab radijallahu ta'ala an, pa kaže Umar da nas Allah dželle šanuhu nije sve kaznio zbog toga što nismo postupili prema tvom mišljenju. Jer Omer ibn Khattab upravo tražio i mislio nakon su zarobljeni da budu ubijeni. Jer ako nisu prihvatili islam, nisu se pokorili, nisu prihvatili, znači da im je kazna
ali ovdje a.s. je postupio po predlogu Ebu Bakra radi hikma da Allah subhanahu ta'ala nekad ukori svoga poslanika a.s. ali ovome vidimo šta znači, znači da nema prijateljstva sa mušricima. Ne možemo voljeti one koji su na krivom putu, koji neće Allahu da robuju, koji se bore protiv Allaha i njegova poslanika a.s. znači prema tim i takvima ne smije biti u srcu vjernika prijateljstvo. وأما من يشير بكف المسلمين عنهم فإن كان مراده بذلك تأليفهم على الدخول في الإسلام أو دخوله فيه بالدخول فيه عن قريب وكانت المصلحة في تركهم قليلة ونحوه يجوز ذلك وإن كان المراد به أن لا يتعرض المسلمون لهم بشيء لا بكتال ولا نكال وإغلاظ ونحو ذلك فهو من أعظم أعوانهم وقد حصلت له ووالتهما بعد الديار وتباود الأقطار. وأما القول السائل هل يكون هذا موالاة نفاق أو يكون كفرا إن كانت موالاة مع مساكنتهم في ديارهم والخروج معهم في قتالهم ونحو ذلك فإنه يحكم على صاحبها بالكفر كما قال تعالى ومن يتوله منكم فإنه منهم. وللشيخ عبد اللطيف ابن عبد الرحمن آل الشيخ قال وأكبر ذنب وأدله وأعظمه منافة للأصل الإسلام نصرة أعداء الله ومعاونتهم والسعي فيما يظهر به دينهم وما هم عليه من تعطيل والشرك وموبقات الإذان وكذلك انشراح الصدر لهم وتعاتهم والثناء عليهم ومدهن من دخل تحت أمرهم وانتظم في سلوكهم وكذلك ترك جهادهم ومسالمتهم وعقد الأخوة والطاعة لهم. Upravo na kontekst govora da vjernik ne može biti u prijateljstvu sa onima koji su mušnici i oni koji se bore protiv Allaha subhanahu wa ta'ala, jer kaže ako čovjek sa takvima bude u kontekstu i bude od njiha, znači prema njima u sprezi određenoj smatrajući ih prijateljima, na takav način bude od onih za koje Allah subhanahu wa ta'ala kaže wa man yatawallahu minkum, onaj ko se bude u, znači sprijateljio s njima i on je od njih. Muwalatun dula muwalah وهي لا تخرج صاحبها من الملة وصفتها أن تكون موالاة في هذا المود أقل ظهورا من موالاة الكبرى كأن يكون عند المرء شيء من الود والميل للكفار والمنافقين من أجل مآرب مادية أو روابط إذقية وقبلية كما في الصحيحين في قصة الإفك قال النبي عليه الصلاة والسلام من يعذرني من رجل بلغني أذاه في أهلي والله ما علمت على أهلي إلا خيرا ولقد ذكروا رجلا ما علمت عليه إلا خيرا فقام سعد بن معاذ فقال أنا آذرك منه إن كان من إخواننا من الأوس ضربت أنقه وإن كان من إخواننا الخزرج أمرتنا ففعلنا فيه أمرك. فأخذت سعد بن عبادة غيرة فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها كان قبل ذلك امرا صالحا ولكن أخذته حمية لأن ابن أبي كان كبير قومه فقال كذبت لأمر الله لا تقتله ولا تقدر على قتله. فقام السيد ابن خدير فقال كذبت لأمر الله فإنك منافق تجادل عن المنافقين. وثار الحيان حتى نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يسكنهم. فرغم هذه الحمية التي أخذت سعد بن مبادة ومجادلته عن المنافقين إلا أنه لم يكفر ولم يكن موال موالة الكبرى. قال ابن تيمية رحمة الله عليه وقد تحصل للرجل موالتهم لرحم أو حاجة فتكون ذنبا ينقص به إيمانه ولا يكون به كفرا كما حصل من حاتب ابن أبي بلتع لما كانت المشركين بباد أخبار النبي صلى الله عليه وسلم وأنزل الله فيه يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. Momenat u ovom drugom dijelu govori o tome da nekada prijateljstvo ne mora značiti potpuno prijateljstvo koje izvodi potpuno iz vjere, ali može biti nečega od velikoga, znači grijeha. I da se nekada mora dogoditi bilo zbog određenog interesa, bilo zbog određenog plemenskog srodstva ili nečega ili rodbinskog, pa da nekad čovjek možda nagne emotivno prema nekome, ne u smislu iz prave ljubavi prema njemu, ali da na određen način brani i štiti možda interes takvoga, pa da nekad učini upravo, to mora biti slabost imana, a ne mora biti kufr, kako kaže. Kao što je primjer koji je spomenut u priči, znači kisatul ifke, u kome je potvorena Aisha radijallahu ta'ala anha, kada je alejhi salatu vesselam rekao, meni adruni min rajulin, ko će me zaštititi od čovjeka koji me je uznemirio po pitanju moje porodice, pa je rekao, a ja ne znam ono osim dobro, kako je rekao alejhi salatu vesselam, pa je rekao Sa'd ibn Mu'ad, ja ću, ako bude on od Eusa, ja ću mu, znači od mog plemena udariti po njegovom vratu, znači sabljom, a ako bude od Hazređa, uradit ćemo prema onome kako ti naređuješ. Pa je Sa'd ibn Ubade, znači ovdje, koji, što je rekao, kada je Aisha radijallahu ta'ala anha, da je Sa'd ibn Ubade te bio od dobrih, od odabranih ashaba, ali u datom momentu je rekao, nećeš ga ubiti. Znači koga?
koji je govorio protiv žene poslanika alejhiselatu vesselam, Ubej ibn Kab, pa je rekao tada kama Usejd ibn Hudajr, pa kal kedebt, znači ti si od onih koji laže i braniš munafika. Znači ovdje imamo kritiku, ashabi raspravljaju po ovom pitanju i napadaju upravo Sa'd ibn Ubade koji je htio da štiti Ubej ibn Kaba, koji je htio da pravo, koji je govorio o poslanikovoj supruzi Aisha radijallahu ta'ala an. I zato ovdje vidimo ashabi jedan drugom kažu ti štitiš onoga, u tebi ima svojstva licemjera. Znači to, ali to ne znači da je puno, znači odmetništvo i da je čovjek potpuno izašao iz dina i zvjere. Na ovaj način, ako štitimo neprijatelja i branimo neprijatelja, moramo i mi na određen način biti ti koji su saučesnici u tome. Zato nikada ne smijemo, znači, nepravedno štititi nekoga. Ako je neko za osudu, ako je neko za, znači, moramo biti od onih koji brani istinu, a ne smije nas nikada uzeti hamije da je neko od našeg roda, da je od našeg plemena ili nečega. Ali kako kaže ovdje Ibn Tejmije, rahmetullahi, da se može nekad dogovoriti vjerniku da u određenom momentu nekad štiti interes nečiji, iako nije u pravu, a to je, znači, mora biti uzrok, da li plemensko, da li ne, slabosti mana i slično. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da naša srca ujedini na čistom vjerovanju, da budemo oni koji se Allaha radi štite i vole, da nas Allah subhanahu wa ta'ala očisti naša srca od ljubavi prema mušlicima, prema onima koji su neprijatelji Allaha i njegova poslanika, ali svi su nam. Da i Allah subhanahu wa ta'ala naša srca spoji na pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, jer vjernici su istinski braća, istinci se vole, a one koji su zabludi, naša je obaveza pozivati na pravi put, a ne možemo ih voljeti dok oni ne prihvate la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dok se ne pokore Allahu subhanahu wa ta'ala, pa makar to bili naši najbliži, naši očevi, naše supruge, naša djeca, naša, znači ako ne bude im draži pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, sve spram imana koji je u njihovim srcima, tako i volimo vjernika. Zato istinsko ljubav u islamu, znači spram imana u srcu, tako volimo svoga brata i sestra. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da reči budu koristi nama i vama. Ako ima neki pitanje, da nemo priliku, inša Allah, šehu kakifu, ju alli kala hada kabla ladan. Bismillah. Salatu wassalamu ala hayri halkillah. Ova tema koju ste imali je jedna u akajdu od najtežih tema. I kad sam predavao ovu lekciju svojim učenicima, kad sam predavao, morao sam se dobro pripremiti da ne napravim bilo kakvu grešku. Pratio sam Hafiza, on je držao se nasa, čitao i prevodio i dobro se držao. Nije u osnovnim stvarima zglajzao, gdje se može vrlo lako zglajzati. Za svaki grijeh ima nekakvog izlaza, ali za murtata, za odmetnika, nema. Izdajstvo je najgora stvar koja postoji u islamu. Za izdajstvo je smrtna kazna. Na ovom svijetu, a na budućem svijetu, vječno džehennem. U svim zakonima, svjetskim zakonima, špijunaža i podmetništvo se najstrožije kažnjava. Jer je murtad, on je i munafik, i kafir, i zindik, i sva ova imena koja smo prije imali, sva su ta imena u njemu. Zato molim Allah da nas sačuva ove opasne bolesti i da ostanemo pri vjeri islamu, odani Allahu i njegovom poslaniku. Da nas Allah sačuva od svih onih napada i oštrih jezika koji žele da umanje ovakve ove stvari o kojima smo govorili večeras, a nažalost toga ima. Pristrasnosti, podobnosti, nepodobnosti, sve prisutno danas ovdje kod nas i tamo dalje i dalje. I ovdje su opasnosti ne samo pojedinci, nego čitavi režimi na svijetu, čitavi režimi su opasnosti koji naginju, koji su na strani dušmana, koji ubijaju muslimane na ovaj ili onaj način. Dakle, jedna vrlo opaka bolest
koje muslimane zadesila, koji strahuju umjesto od Allaha, strahuju od ljudi, i zato je stanje naše ovako, da se jeli zapadne zemlje poigravaju sa muslimanima, pod znacima navoda, da smo mi muslimani od jednog primjera kao što je Hazreti Omer i ashabi koji su bili junaci, mi bi davno izašli iz ove situacije koje se nalaze Palestinci, Afganistanci, Iračani, mi ovdje u Bosni i tako dalje. Dakle, sebe svemu ovome su murtati. Murtati su Tursko carstvo srušili. Turska se držala junački dok nisu kršćani ubacili svoje ljude, školovali i oni su bili murtati. Tako da je sultan imao imama za kojim je klanjao bez vakat namaz i slušao njegove hudbe, a bio murtak. Poznato u istoriji, sam pisao da je doktorski rad i tu sam našao da su murtati uglavnom potkopali Tursko carstvo, a ne vanjski neprijatelji. Zato u islamu je strogo, strogo povučeno da se čuvamo murtata, odnosno munafika. Murtat je ravno munafik, a munafik je ravno murtat. Oni koji se ne bore za ideju islama, da bude Kur'an on i da kur'anska pravila života budu na formilu, islamu jalu vala julu alej, islam je vjera nad kojom vjere nema, ali treba biti spreman da sprovedemo. Nije to baš tako jednostavno, pa molimo Allah da nam pomogne, da budemo od njegovih robova koji će se boriti. Ja sam sad slušao hudbu u petak prošli, imam i snimljenu Baći Jusufa i hudba me, ja sam ovdje kazao svoje i sada ponovim, ne bi bilo mahane da je održala ili u Medini ili u Mekki. Dakle, potkrijepljena je ajetom, hadisom i mišljenjem priznate uleme. I ovo predavanje koje ste imali prijatelji, vidim da ste snimili, to morat ćete više puta da ponovite, da opetujete, da bi shvatili. Ja siguran sam da niste mogli shvatiti sa ovim sa predavanjem, dok to neko puta ne napravite reprizu, pa bi ja molio koji snima da i meni učini hise, a ja ću to da platim taj materijalni dio ko košta taj cijeli, tako. I vam od vas tražim da i vi platite. Ne možemo tražiti čovjeka da nam to on, nego da platimo to, to nije skupo i to nije grehota. To je taj materijalni trošak, to treba platiti. Eto, ja ću prvo da platim, da imamo i da možemo da te stvari preslušamo i sebi i druge. Eto, ja bi toliko u svom taliku, odnosno osvrtu na ovo izlaganje. A sad ostavim vama da ako imate pitanje, pitajte, jer ovo je halka. Ovo je ovdje medijski halka. Medijski halka, to je mjesto halka, vidi halka tu, koja nosi naziv Litalim Islami. Dakle, o islamskim nanosima, tako da meni smo odavde, a i sutra isto imamo posle saba namaza medijski halku. Bude, ne bude ovoliko, bude manje, ali bude, hvala Bogu, toliko, pa ćemo sutra imati, bit će tema povezano sa isto ovako kajska tema, ali ja sam uzeo tevhid el mu jeser, tevhid, nešto malo olakšano, da se prvo svađimo što znači tevhid, da bi mogli, da mogli da znamo i ove devijacije koje mogu da nastanu od, bježeći od tevhida. Pa te dvije stvari, te vidimo jesari i to, a bit će i fiskih pitanja, bit će i ahlaških pitanja, dakle, ako Bog da naš posao, Allah blagoslovi, da ova džamija, kako je lijepa, da bude ona od hajra muslimanima, a ne samo onako da se grijemo i da gledamo i da pišemo kakve priče. Eto, da nam je četiri, osvama, neko nam hvala. Hvala. Da bi dozvolilo nama sad kad se razviđamo ovdje u pričama s njim zađemo u njih koji su daleko duže, da ih etiketiramo i da ih nazivamo na sve, sindikom, distributerom, tako da. Sve hvala hvala. Da ja odgovorim pitanje, da ti odgovorim pitanje, molim vas. Nemojte,
nemojte ovaj čačkati. Bolji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je primijetio kod ashaba grešku, nije nikad etiketirao da kaže ej ti, nego je pozvao džemat pa je saopštio tu grešku i opisao kakva je, a svak će sebe da nađe. Glavni problem baš jeste, ja sam doktor daveta pozivanja i hikmetu pozivanja, nemoj nikad etiketirati nego ej ti, ti si zendik, nemoj to. Ti njemu kaži, opiši ko da se to odnosi na neku sasvim desetu osobu, a ne na njega. Ostavi otvorna vrata da možeš ti opet s njim da ga malo tešeš. Inače si ga odbio više, ti nemaš tada da ispitaš. Završena priča za tebe. Znači, tu su glavne te greške, ja sam se uključio ovaj program, da vam kažem, ovu jednu stvar, nemojte nikoga nazivati tim imenom. Pa niko najveći džindi, neka najveći munafik to zadrži za sebe. A ti njemu nešto kaži na lijep način, kudu ila se bili, neće bili hikmeti, vel meuzet, da se pozivate Allahom, hikmetli, mudro, vel meuzet, sa lijepim savjetom, Kur'anom i hadisom, vađadinu bili ti i razgovara s njim na najljepši način. To je pravilo. U suri Nahlu, zadnja stranica, to je pravilo. Zato treba prenijeti, yes, drugog da podučiš ovome, isto ako što tebe neko podučava, yes, ako si u stanju, da ga dovedeš u drs ovdje, yes, a to da na nekoga spuštaš tako o čovjek koji nije podučen, yes, znači to je dokaz nemaš hikmet, mudrost. Ni pošto to imate raditi. Ti poznaješ ove propise, ti ne padneš u njih ja, da budeš ti dala mimo licemjerstva, da ne budeš u tome. A onda čovjeka koji je u džehlu, prema džahilu ima poseban metod. I često se ima, znači moment da nekad vodite raspravu. Dovedite čovjeka ovakve drseve, dajmo da presluša drs, presnimu mu drs, neka uči svoj din. Kada on nauči, on će sam sebe osuditi. Tako. Da treba ga ti osuditi. Tako. Evo. Sam sebe da osuditi. Na. Vi? Pražavam. Na. Šeš mogu? Dobro, dobro. Ti reši nomo Erheva. Si rekao... Erheva. Velik. Ima, dakle, dvije vrste. Ej. Jedna je velika poza koju čovjek obuzima i izvodi ga iz vjere. Da je stavlja ispred Allahova zakona, da tome naginje i da to smatra normalnim, kao oni što su uzeli sebi za pravo da mimo šarijata, znači, stavljaju zakon na zemlji i slično, da čovjek svojim pohvatama dadne toliku prednost da zapostavi Allahove propise, onda je uzeo sebi to za božanstvo. A drugi dio da nekad nagne i prezire njegovo biće to, pa se kaje i vraća. Nekad, znači, nagne u veliki grijeh, ali ne prizna ga da je dozvoljeno, ne ohalali ga, onda se kaje poslije toga. Ovoga nećemo reći da je nevjernikom u potpuni. Pitajte, bolje, bilo obično pitanje, možda u očima to je obično, ali ono varno pitanje, samo da pitanje, nemoj da slušavati. Amin. Za sad mu barak, inša Allah. Ovakva sjela imano jačavaju, vidjeti, vremenom, godinu, dvije, Allah vas jača u kojem. Inša Allah. Našao. Da, našao.